Oko 392.000 maraka je vrijednost kriminalnih radnji u privredi koje je počinilo ukupno šest lica u šest slučajeva. Inače, u julu su otkrivena 84 krivična djela koje je počinilo 69 ljudi. To je za 16 manje kriminala u Bijeljini nego u julu prošle godine, ali treba uzeti u obzir da se otkrije oko 66 počinilaca. Za 60% je manje nego lani i narušavanja javnog reda i mira. Na području na nadležnosti politiske uprave Bilja nisu zablježena krivična djela koje izazivaju veću pažnju javnosti uz nebjeno zgranženje. A od najtežih krivičnih djela protiv imovine nije evidentirano nijedno krivično djelo razborništvo niti razborničke krađe što znači da smo preventivno dobro radili, a i da su građani nam pomagali u temenu. bezbjednost u gradu je posebna priča. U julije bio isti broj nesveća kao i prošle godine, ukupno 113. Jedno lice je poginulo, 10 je teško, a 21 lakše je povređeno. Ukupno 210 vozača je zatečeno pijano za volanom, a 49 nije imalo dozvolu. Varene akcije u dvije noći početkom jula oslikavaju stanje na terenu. Tom prilikom, kod 79 vozača je utvrđeno pristup alkohola u organizmu. U periodu 14.8. do 18.8. 2018. godine politiske službenici Politske uprave Bijeljna su sproveli akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu brzine kretanja motornih vozila. Tom prilikom registrovano je 321 prekorečenje brzine kretanja motornim vozilom. Opominjem vozače da ne upravljaju vozilom u alkoholisanom stanju, pogotovo da mlade vozače koji su tek položili da poštuju saobraćajne propice i ne upravljaju vozilom pod istom alkohola jer u julu mjesecu osam vozača starote od 18 do 20 godina prouzrokovali nastanak saobraćanja nezgodne izazivanjem ili učestvanjem saobraćanja nezgodne. U julu je evidentirano 70 krivičnih dijela iz oblasti opšte kriminaliteta, a nadležnim tužilaštima je podneseno 67 izvještaje protiv 59 lica. Ovdje je bitno istaći da je broj evidentiranih krivičnih dijela imovinskog kriminaliteta u opadanju za 27%, od čega krađa su u smanjenju za 35%. U oblasti zlopotrebe opojnih droga u prošlom mjesecu otkrivena su dva krivična djela. Interesantno je da su policajci po pitanju narušavanja rejde i mira najviše intervenisali radnim danom, a uzorke je najčešće međukomšinska netrpelja u 119 slučajeva, alkohol u 9 i nerješeni imovinsko-pravni odnosi u 6 slučajeva.